Rio de Janeira, popularno nazvanog šampionata Carioca, i Flamengo ovu utakmicu ulazi uz minimalnu prednost ostvarenu na gostovanju na stadionu Vasco da Gama sa 1-0. Gabriel Barbosa, ko drugi, je postigao gol, igrač koji jednostavno je nezaustavljiva golgetarska mašina ekipe Flamenga. A vidite posvetu legendarnom Petkoviću. Šta da vam kažem, Petković je i dalje u srcima navijača i tako je. Vasco da Gama će na Marakani imati svoje navijače. Naravno, cilj je ostati u borbi za titulu prvaka. Poslednji put su 2016. godine igrači Vasco da Gama triumfovali u ovom takmičenju. Poslednja tri puta Flamengo je pobeđivao. Ono što je tipično za ovo takmičenje i sistem takmičenja je da prednost koja je stekla ekipa Flamenga u prvoj utakmici, ovoj ekipi garantuje u slučaju da